Na osnovu člana 20 stav 1 tačka 10 i člana 48 pokrajinske skupštinske odluke o izboru poslanika u Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine, službeni list autonomne pokrajine Vojvodine broj 12/2004, 20/2008, 5/2009 i 23/2010. Izborna komisija opštine Inđija na sednici održanoj 7. maja 2012. godine donela je sledeće rešenje o raspisivanju izbora za izbor poslanika u Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine po većinskom sistemu u izbornoj jedinici 18 Inđija na biračkim mestima na kojima su poništeni izbori za izbor poslanika po većinskom sistemu u Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine. Raspisuju se ponovni izbori. I to za biračko mesto Beška 1, Zabavište, Trg Danice Jovanović, broj 1 Beška. Za biračko mesto Beška 4, Mesna zajednica u Kralja Petra 1, broj 1 Beška. Za biračko mesto Beška 5, Zemljoradnička zadruga Beška, Kralja Petra 1, broj 12 Beška. I za biračko mesto Maradik 28, Mesna zajednica Cara Dušana, broj 1 Maradik. Ponovni izbori se sprovode po utvrđenoj listi kandidata za izbor poslanika po većinskom sistemu u Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine broj 013/2/3/2012/1 od 23. aprila 2012. godine. U svrhu sprovođenja ponovnih izbora iz tačke 1 ovog rešenja imenovaće se novi birački odbori. Ponovni izbori održat će se dana 13. maja 2012. godine u periodu od 7 do 20 sati na biračkim mestima iz tačke 1 ovog rešenja. Kaže se u saopštenju Izborne komisije opštine Inđija.